Na gradilištu budućeg Novosadskog mosta na Šodrošu jutros je nastradao radnik. Kako nezvanično saznajemo, reč je o kineskom državljaninu koji je tokom radova na izgradnji mosta pao sa pontona. Na lice mesta stigli su vatrogasna jedinica i policija koji međutim nisu mogli da pomognu nesrećnom čoveku, a u potragu za telom potom su se uputili pripadnici ronilačke jedinice žandarmerije. Nesreća se dogodila jutros oko 10:30 časova, a ni nakon 2 časa radnik nije isplivao, pa se pretpostavlja da je nastradao. Ovo se nažalost ispostavilo kao tačno kada su oko 14 časova ronioci žandarmerije pronašli telo nesrećnog radnika. Kako smo saznali ovde na licu mesta, također prema nezvaničnim informacijama, radnik je sa pontona upao u keson u koji treba da bude izliven stub mosta, a koji je pun vode i mulja, a također je moguće da se na dnu kesona nalazi i armatura. Podsjetimo, na Šodrošu su u toku radovi na izgradnji novog mosta preko Dunava koje izvodi kineska kompanija China Road and Bridge Corporation i do sada nije bilo prijava o pogibijama radnika.